Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ja sam Željka Mijalčić. Ministar privrede Željko Sertić ocenio je da je sastanak sa predstavnicima MMF-a kod premijera Aleksandra Vučića bio veoma težak, na momente čak i incidentan. Ministar privrede je istakao da određenim stvarima mora da bude postignut dogovor s obzirom na to da predstavnici MMF-a imaju tvrde stavove, a kao primjer naveo je cenu struje i preduzeća u restrukturiranju. Ipak sam optimista da ćemo do kraja dana definisati okvir svih dogovora i imati pozitivan stav, rekao je Sertić. Ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović poručio je povodom terorističkog napada u Kumanovu da Srbija to neće dozvoliti na svojoj teritoriji. Srbija već mesecima kontinuirano radi na podizanju borbene gotovosti policije i vojske za izazove terorizma sa jakim policijskim snagama. Bićemo prisutni u svim delovima naše zemlje gde bi moglo doći do ugrožavanja, rekao je Stefanović novinarima u Palati Srbija, prenosi agencija Tanjug. Kako je dodao, u ovom trenutku to su kopnena zona bez bezbednosti i granica sa Makedonijom, ali je policija spremna za dejstvo u svakom delu Srbije. U organizaciji Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj, a povodom Međunarodnog dana medicinskih sestara. Sutra će na Gradskom trgu u Staroj Pazovi od 10 do 12 časova biti organizovana besplatna akcija provere zdravlja svih naših sugrađana. Proslavu seoske i hramovne slave Sveti Vasilije Ostroški Novobanovčani su započeli već u subotu defileom kulturno-umetničkih društava od osnovne škole Nikola Tesla do trga u naselju Banovci Dunav, gde su nastupali sa prigodnim programom. U okviru manifestacije Vojvođanska tradicija, kudovi iz Sremske Kamenice, Vilova, Perleza, Tupe i Kovilja došli su da uveličaju mesnu slavu i predvođeni kulturno-umetničkim društvom Branko Radičević iz Novih Banovaca održali su bogat kulturno-umetnički program u punoj sali Doma kulture u Novim Banovcima. Osnovna škola Hero Janko Čmelik iz Stare Pazove sutra će proslaviti Dan škole. Za ovu priliku učenici su sa svojim učiteljima pripremili kulturno-muzički program koji počinje u pozorišnoj sali u 18 časova. Ovo je prilika da se sretnu učenici sadašnjih i bivših nastavnika, kao i roditelji, ali i prijatelji škole, kaže Janko Havran, direktor škole. Ulaz na ovaj program je slobodan. Igor Mirosavljević, učenik prvog razreda gimnazije Branko Radičević iz Stare Pazove, ovog vikenda osvojio je prvo mesto na državnom takmičenju iz istorije. Igor je i prošle godine bio državni prvak u znanju istorije i đak generacije u Pinki školi. Pazovačku gimnaziju odlično je predstavila i Jovana Trivunović, koja je bila druga na književnoj olimpijadi. Jovana je maturant, a pre 4 godine bila je đak generacije u školi Simeona Ranicki. Manifestacija Dani Kube u opštini Stara Pazova završena je u subotu javnim časom salse na trgu dr. Zorana Đinđića u Staroj Pazovi. Sugrađani su plesali u ritmu kubanske muzike uz pomoć instruktora iz plesnog studija Magija del Ritmo. Dragana Zorić-Stanojković, direktorka turističke organizacije opštine Stara Pazova, zadovoljna je kako je protekla šestodnevna manifestacija koju je otvorila ambasadorka Kube u Srbiji, Majra Ruiz-Garcia, u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi. Staropazovčani su imali priliku da saznaju nešto više o ovoj dalekoj egzotičnoj zemlji i pogledaju stare kubanske instrumente i fotografije izložene u holu pozorišta, kao i savremene kubanske filmove koji su prikazivani u salama širom naše opštine. Petog dana manifestacije održan je šahovski turnir na trgu u naselju Banovci Dunav u čast kubanskog šahovskog velemajstora Raul Capablanke, a organizovano je i Veče Kube ispred kluba ekstremnih sportova Pusto u Starim Banovcima, gde se plesala salsa do duboko u noći. Sugrađani su proteklih dana osetili duh Kube, ali su i predstavili kulturu i tradiciju koja se neguje na ovim prostorima. Kako ovakve manifestacije doprinose razvoju turizma i promociji naše opštine, izražena je nada da će i sa Venecuelom biti uspostavljena saradnja i organizovana slična manifestacija s obzirom na to da je i ambasadorka Venecuele bila prisutna na svečanom otvaranju.
U Staroj Pazovi je održana zonska smotra dečijeg folklora za opštine Inđija i Stara Pazova. U kategoriji koreografisanog folklora nastupalo je 7 grupa u mlađem uzrastu, u starijem 5, pošto će jedna grupa nastupati na zonskoj smotri u Sremskoj Mitrovici naredne nedelje u kategoriji narodne tradicije 6 ansambala. Bila je ovo treća od 6 zonskih smotri. Poslednja je 17. maja, kada će se znati i rezultati, odnosno znaće se ko se plasirao na pokrajinski muzički festival dece u Bačkoj Topoli. U 25. kolu Srpske lige Vojvodina fudbaleri Radničkog pobedili su Novoj Pazovi Radnički iz Sombora sa 6:0, a Dunav iz Starih Banovaca je savladao Cement u Beočinu sa 1:0. Omladinac iz Novih Banovaca u 25. kolu Novosadsko-Sremske lige poražen je od ŽSK u Žablju sa 2:1. U Staroj Pazovi Jedinstvo i Ljukovo su igrali nerešeno 0:0, a Sremac iz Vojke savladao Crvenu zvezdu u Novom Sadu sa 1:0. U 26. kolu Sremske lige Hajdu 1925 po Dunavac u Belegišu je pobedio Sremac Graničar sa 1924 Zadaševaca sa 4:1. A Jadran iz Golubinaca je kao gost sa Donjim Petrovcima igrao 2:2. Sloga iz Krnješevaca je u 26. kolu druge Sremske lige izgubila od Borca u Klenku sa 3:0. Vreme sutra pretežno sunčano, duvaće umeren do jak severozapadni vetar, uveče u slabljenju, minimalna temperatura 9, maksimalna dnevna do 23. stepena. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.